Evo, u toku je javni poziv za stambene zajednice, a sve u cilju da se postigne energetska efikasnost, da. Urede, zgrade, fasade. Da. Kako se to počelo, gospodine Krstiću? Da, tačno je, to je omogućio zakon o stanovanju i održavanju stambenih zgrada. I sada, mi smo već sad došli do javnog poziva i javnog konkursa, gde već zainteresovane stambene zajednice podnose te zahteve sa određenom dokumentacijom i taj konkurs traje do 12.6. ove godine. E sad da podsjetimo samo malo da je Skupština prvo donela odluku o urbanističkim zonama, ima tih 5 urbanističkih zona gde su taksativno pobrojeni objekti sa grafičkim prilogom po njihovom značaju i tih zona se prostire od centra pa ide prema periferiji grada. Jer to znači na neki način da su određeni prioriteti, jel tako? Pa da, jedan od uslova kasnije vidi se i u sledećoj odluci koje je donelo gradsko veće, se radi o prioritetima i radi se o merilima koje će uticati da komisije koje je formirao gradonačelnik napravi rang listu i konačnu reč nakon izveštaja komisije, znači da će gradsko veće. A u startu, odmah da razgraničimo, ovaj javni poziv se odnosi za one stambene zajednice koje imaju urađenu tehničku dokumentaciju, znači konkurišu za izgradnju, a mogu one koje nemaju da se konkuriše i za izradu projektne dokumentacije. E sad, ako bi znači sagledali ovaj javni poziv, to jest i ovaj konkurs, odmah da kažemo, na bazi znači ranih donetih odluka, lokalna samouprava je spremna da 80% izvedenih radova finansira, što je po nama veliki procenat, a učešće samih stambenih zajednica je do 20%, mada može da bude i više, ali je znači to maksimalno što opština može je znači 80%. Javni poziv je raspisan, uslovi su tu i ja bih sad nešto rekao o tim prioritetima kod odlučivanja same komisije i naime u tom smislu u samom znači, javnom pozivu stoji znači, da će prvi prioritet biti hitnost intervencije. Šta to znači? Znači ako postoje takve stambene zgrade da je toliko oronula fasada da predstavlja opasnost za život i zdravlje ljudi, prolaznika i tako dalje i u takvoj jednoj konstataciji građevinske inspekcije na osnovu koje posle to odlučuje komisija, ona isključuje sve ostale parametre. Međutim, mislim da u tolikoj meri nema tih fasada, ima, jeste narušenih, međutim, ali da u većoj meri mislim da ne, ali ipak će znači, građevinska inspekcija da izvrši pregled i što se tiče tog prvog merila. Dalje, znači drugi je uslov kod određivanja o čemu smo govorili, te urbanističke zone i položaj samih tih zgrada po blokovima. Treći uslov i merile procenat učešća zgrada u samom finansiranju i četvrti je neophodnost izvođenja samih radova. Odmah da kažem da će praktično do ovog datuma kada je znači, uslov za podnošenje zahteva veće su pojedine stambene zgrade uradile znači, tehničku dokumentaciju i na bazi te tehničke dokumentacije ukoliko dobiju znači, budu reagirane tako, znači da dobiju ta sredstva za sufinansiranje koje daje lokalna samouprava i podnosit će se zahtev same stambene zajednice za izdavanje odobrenja za gradnju, jer u ovom trenutku novim zakonom stambena zajednica ima svojstvo pravnog lica. Tu bih sad dodao da, znači, do to samo konkurisanje ovih, osim, znači, ovih merila koje će odlučivati, da je potrebno da stambene zajednice sve preko upravnika koje će sazivati i organizovati zborove da na samim tim sastancima donesu odluku o učešću na samom konkursu i treba da donesu odluku o njihovom učešću, o visini učešća na bazi njihovog predmera i predračuna radova tehničke dokumentacije koju imaju i potrebno, znači,
da imaju na žiru računu ta neka sredstva kojim će moći da dokažu da mogu to da izmire u toku izvođenja radova.